Tamara Savić postiže brojne rezultate. Ova marljiva učenica osmog razreda u školskom dnevniku zna samo za petice. Na republičkom takmičenju iz srpskog jezika osvojila je prvo mjesto. Bila sam na takmičenju, prvi put sam bila u petom razrednom takmičenju iz srpskog jezika gdje sam osvojila prvo mjesto na republičkom takmičenju. Onda smo u sedmom takmičenju bili na takmičenju iz vjeronauke gdje sam pobijedila na opštinskom i regionalnom takmičenju, a republičko takmičenje nije bilo održano zbog poplava koje su bile u maju. I sada sam u osmi razred bila takmičenju iz srpskog, fizike i engleskog. Pored srpskog jezika, Tamara najviše voli proučavati nacionalnu istoriju, a u tome joj kaže pomaže čitanje Andrićevih romana. Najveći utisak na nju ostavio je Andrićev opis gradnje na Drini Ćuprije. Gradili su ga Turci, međutim neki su srpsko stanovništvo mislili da to grade protiv srpskih interesa, pa su zato često rušili most i bunili se. Ali na kraju su shvatili da taj most ide za dobrobit svih ljudi tu, pa su na kraju sagradili most. Da Tamara svojim radom i trudom može biti primjer ostalim učenicima, potvrdili su i njeni nastavnici. Tamara je odličan učenik, inače pored uspjeha ne samo iz mog predmeta, ona ostvari uspjehe i svih ostalih predmeta, ona inače i jeste učenik najbolji u ovoj školi. Angažovana je i pored nastave u raznim sekcijama. Osim toga, ona je pogotovo ove godine išla je na tri školska takmičenja, to jest na tri takmičenja iz srpskog, engleskog i iz fizike, na kojima je ostvarila također zavidne rezultate. Pored toga što je odlična učenica, ona isto tako obavlja i sve druge poslove kod svoje kuće i pomaže roditeljima. Ne samo ona, već sva ostala djeca u ovoj školi imaju aktivnosti i kod kuće što možda gradska djeca nemaju. Tim više oni su i vrijedni i radni, a isto tako obavljaju sve školske obaveze redovno. U školi Josip Pančić, kažu nastavnici, svoje školske dane proveli su mnogi danas uspješni ljudi. Vjeruju da će i Tamara zajedno sa svojim vršnjacima završiti visoke škole, ali da nikada neće zaboraviti rodno selo.